opština Šid na svojoj sednici od 16. oktobra 2020. godine donela odluku o otuđenju garaže iz javne svojine opštine Šid. U pitanju je 34 garaže koje se nalaze u Jelici Stanivuković Šilja, a 6 garaža se nalazi u naselju Istok. Garaže se otuđuju prema početnim vrednostima koje je utvrdila Poreska uprava Šid. Početna cijena za garažu je 12.000 dinara po kvadratnom metru korisne površine, znači mi pričamo ovdje o neto površini, koja se množi sa površinom tih posebnih delova. Licitacija će biti sprovedena u periodu, odnosno prijava na oglas će biti sprovedena u periodu od 4. novembra do 3. decembra. Pravo na prijavu imaju sva fizička i pravna lica. Da bi učestvovali na javnoj nadmetanju, odnosno licitaciji, potrebno da se uplati 20% depozita. Oglas o otuđenju se nalazi na našem portalu, nalazi se na oglasnoj tabli opštine Šid, bio je i u dnevniku Novosadskom. Pored depozita potrebno je dostaviti i kopiju lične karte, prijavu koja se isto tako može naći na sajtu i potrebno je kopiju platne kartice u slučaju da ne uspe prodaja, da neko drugi izlicitira veću cijenu za garažu za koju su opredijelili, možemo izvršiti povrat depozita. Ono što bi još rekao jeste da se na sajtu opštine Šid nalaze i pravila kojima se licitira. Ja sam ovdje zabeležio, znači licitacioni korak za svaku garažu iznosit će 5.000 dinara. Potencijalni kupci koji se interesuju za otuđenje garaže iz javne svojine opštine Šid najčešće se interesuju za troškove koje imaju pri otuđenju. Pored izlicitirane cene, troškovi su još i overa ugovora kod javnog beležnika, kao i izmjerenje takse za upis u katastru nepokretnosti.